kod nas u ovom sportu postoji tačno pozicije ko šta igra. Retko kad neka osoba igra više pozicija, znači tačno ima ili igrate odbranu ili napad. Postoje i specijalni timovi, onda tu to specijalni timovi počinju na primjer utakmicu i na poluvremenu. I to je to, svaka pozicija je jasna ko šta igra i to. Svako ima svoj zadatak. Ova igra nije za pojedince, ova je timska igra i svako mora da uradi svoj deo zadatka da bi uspeli u tome što pokušavamo.